završen je referendum o samodoprinosu, posle svega trebalo bi da imamo neke rezultate što se tiče izlaznosti i glasanja. Nakon zatvaranja glasačkih mesta i uvida u zapisnike o radu glasačkih odbora, Komisija za sprovođenje referenduma dana 5.12.2012. održala je sednicu i utvrdila sledeće. Na osnovu rezultata glasanja na svim glasačkim mestima od broja 1 do 6, komisija je ustanovila da je od ukupno upisanih 8.252 građana glasalo 473, a nije se izjasnilo 7.779 građana. Nevažećih glasačkih listića bilo je 16, važećih je bilo ukupno 457. Od ukupnog broja građana koji su glasali o pitanju utvrđenom u predlogu odluke o uvođenju samodoprinosa u gradskoj mesnoj zajednici Majdanpek za period od 1.1.2012. do 31.12.2016. godine za se izjasnilo 266 građana, a protiv se izjasnilo 191 građanin. S obzirom da se glasalo o predlogu odluke o uvođenju mesnog samodoprinosa, sama odluka o uvođenju samodoprinosa nije doneta, jer nije podržana potrebnom većinom glasova, a to je više od polovine od ukupnog broja glasača koji su upisani u birački spisak. Da li je tokom glasanja bilo nekih nepravilnosti? Pa tokom glasanja nisu uočene neke bitnije nepravilnosti i protekle su sasvim korektno. U redu, hvala vam.